da vidimo kako protiče prvi dan masovne vakcinacije u Nikšiću. Dijana, jesu li Nikšićani poranili da prime vakcinu? Majda, evo, iz tehničkih razloga mi se ne nalazimo unutra gdje se odvija vakcinacija, već ovdje na ulazu u zgradu Tehnopolisa. Kako su ljekari zadovoljni odzivom, čućemo od VD direktorice Nikšićkog doma zdravlja, Vere Bulatović. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nažalost, kamera trenutno to ne može zabilježiti, ali mi jesmo vidjeli da su ovdje bili redovi. Jeste li vi zadovoljni? Imate li možda podatak koliko ljudi je do sada vakcinisano od jutra? Početak masovne vakcinacije imao je dobar odziv. Do 9.20 mi smo vakcinisali oko 70 na ovom punktu. Znači imamo još dva punkta. Ima gužve i nije gužva, nego ima redove, drži se distance i normalno se funkcioniše i u Luka Simonović i u Evelajović Lalatović. Koliko vakcina je na raspolaganju Nikšićanima i kojom brojkom biste vi negdje bili zadovoljni? Do sada se u Nikšiću vakcinisalo i revakcinisalo oko 6.000 ljudi. Mi težimo da procenat vakcinisanih ljudi bude preko 30%. Evo, u zgradi Doma zdravlja gdje je bio punkt za vakcinaciju, više ga nema, je li tako? Dakle, svi koji su zainteresovani mogu se odazvati na ova tri. Na ova tri punkta će biti i vakcinacija i revakcinacija. Zakazane revakcinacije građani mogu da završe na ova tri punkta. Kakve su bile neke jutrošnje reakcije? Jesu li ljudi birali vakcinu? Čuli smo evo da neki mogu birati dok drugi sa hroničnim oboljenjima ipak negdje im se savjetuje da prime samo jednu? Pa naš narod u Nikšiću je bio obaviješten da smo mi dobili Sinopharm vakcinu i da je revakcina sa AstraZeneca. Tako da su oni znali jutros da su, nije bilo nikakvog negodovanja, neko iščekivanje i neka borba da se svi vratimo zdravom životu je bilo na njihovim licima. Tako da nije bilo ni uobičajnog negodovanja zbog reda. Hvala vam. Ovdje je i VD direktor opšte bolnice Nikšić, Marko Mitrović. Da li se oslobađaju bolnički kapaciteti? Kako je sada stanje u opštoj bolnici? Dobar dan vama i vašim gledalcima. Epidemiološka situacija u opštoj bolnici Nikšić je sada značajno stabilna. Dakle, naši bolnički kapaciteti su značajno oslobođeni. Mi smo već zgradu psihijatrije oslobodili, zgradu ortopedije, tako da je trenutno broj hospitalizovanih pacijenata 38, što je za 70% manje u odnosu na period prije jednog mjeseca i po dana. Dakle, epidemiološka situacija u opštoj bolnici je odraz epidemiološke situacije u opštini Nikšić. Dakle, to je rezultat poštovanja epidemioloških mjera u gradu. Dakle, građani su bili korektni, ispoštovali su sve mjere koje smo mi tražili od njih i rezultat toga je i smanjen broj zaraženih pacijenata i smanjen broj, naravno, i hospitalizovanih pacijenata. Takođe, zatvorena bolnicu Zavrh, ako se nema. Evo, sad sam to htio da kažem. Dakle, dnevna bolnica u ispostavi osnovne škole Braća Ribar u Zavrhu je zatvorena, tako da će se tamo sad redovno odvijeti školska nastava. Hvala na izdvojenom vremenu. Evo, tu je i epidemiološkinja Ivona Drašković. Ivona, negdje između 10 i 20 su te neke dnevne brojke, što je drastično bolje nego u nekom proteklom periodu gdje smo imali totalno zatvaranje grada. Kako vi vidite trenutnu situaciju? Pa trenutno je dobra situacija epidemiološka u Nikšiću. Vi ste vidjeli da su bolnički kapaciteti znatno manje popunjeni, što je to jako značajan epidemiološki pokazatelj. Mi se nadamo da ćemo uz ovako poštovanje znači mjera i sa smanjenim brojem dnevno oboljelih i naravno uz vakcinaciju koja je najvažnija, da ćemo imati još bolju epidemiološku situaciju i da ćemo se svi vratiti ovaj normalnom životu. Vi ste vidjeli šta znači efekti vakcinacije, šta znači kolektivni imunitet, gdje vidimo zemlje koje su se sada vratile normalnom životu, gdje imamo skidanje maske. To je negdje najvažniji pokazatelj i da ljudima da pozovemo evo, da dođu, da se vakcinišu. Trenutno su znači tu Sinopharm i AstraZeneca vakcina. Svaka od ovih vakcina ima svoje dejstvo, iako su dobre vakcine, imunogene, jake vakcine, a naravno ljekar je tu koji će odlučiti ko treba da primi koju vakcinu ili ne. Tako da evo, očekujemo još i ostale vakcine da će stići i nadamo se još boljoj situaciji. Čini se da jutros imamo svih starosnih dobi populaciju. Naravno, svih starosnih doba populaciju, što nas to znači i raduje, tako da da se jave ovdje, imamo tri punkta i da je upravo poziv na masovnu vakcinaciju najvažniji.
Hvala i vam. Eto, za kraj samo da ponovim da se vakcinacija u Nikšiću odvija u zgradi Tehnopolisa, u osnovnoj školi Mileva Lajović-Lalatović, kao i osnovnoj školi Luka Simonović od 8 do 20 sati. Toliko za ovo javljanje iz Nikšića.